Dobrodošli u Let's Play. Sljedeća nam je misija Forte. Nećemo, ajmo ovo napasti. Gdje su municije? Gdje je municije? E, to je gdje se napada. Uff. Snijeg pada, koji ostavim mi sema friđena. Ovdje imaju 200 i šešće metara. Šta je, smo sve pobuli? Samo napad, napad, napad! Ženska, opet! C4 smo zbog, to vam se sviđa. Ove ženske ginu ovdje, brate, ko muhice. Ajmo dalje. Ajmo unutra, nema šta čekati. Ups. Jeste sve živi? Jeste? Idemo. Da sam da vidim što ima na spratu. Znako je spratu. Aha. Na ovom spratu. Tako je. Ajmo ovdam. Malo ovdam. Ljudi. Čus. Cigare. Piva. Idemo dalje. Nemo, nije nije. Ovo je najlakša misija ikada.